Lijepan pozdrav poštovani gledaoci. Međunarodni dan zdravlja 7. april obilježen je širom svijeta pod sloganom Zdravlje za sve. Na ovaj dan osnovana je Svjetska zdravstvena organizacija koja ove godine slavi 70 godina postojanja. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije uočen je porast opšte stope smrtnosti, a više od polovine svih smrtnih ishoda posljedice bolesti srca i krvnih sudova, pogotovo svaka peta umrla osoba podlegla je malignim tumorima. Kakva je zdravstvena situacija u našem kantonu i gradu saznaćemo od naše današnje gošće, doktorice Majde Sarihođić, specijaliste socijalne medicine u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Dobro nam došli. Dobar dan, da bolje vas naša. Evo da na početku malo prokomentarišemo ovaj moto, dakle obilježeni Međunarodni dan zdravlja, zdravlje za sve. Šta to znači? A u stvari ove godine je malo drugačiji taj moto nego što je uobičajeno prethodnih godina bilo. Obično su bile ta obilježavanja vezana za određena oboljenja, a ove godine je to u stvari kampanja vezana za univerzalni pristup zdravstvenoj zaštiti, odnosno zdravstvena zaštita za sve, za svakoga i na svakom mjestu. Što znači da je neophodno obezbijediti dobru zdravstvenu zaštitu svim ljudima bez obzira na postojeće razlike, da li se radilo o polnoj razlici, dobnoj razlici, razlici u vjeri, u religiji, u političkoj pripadnosti i što je najvažnije kad je u pitanju razlika u mogućnosti plaćanja zdravstvene zaštite. Naime, nijedan zdravstveni sistem nije dovoljno dobar da može sam osigurati i obezbijediti sredstva za zdravstvenu zaštitu, tako da u svakoj varijanti korisnici zdravstvene zaštite moraju učestvovati ili participirati kada je u pitanju zdravstvena zaštita, ali kampanja je išla ka tome da se to učešće što više smanji, odnosno da se smanji broj ljudi koji su siromašni zbog toga što plaćaju velika sredstva za obezbijeđenje zdravstvene zaštite. Dobro, kada je u pitanju naša zemlja, kanton i grad, možemo li reći da je zdravstvena zaštita svima dostupna? Pa naša zdravstvena zaštita počiva teoretski na dobrim principima. Naime, mi imamo princip solidarnosti kada je u pitanju zdravstvena zaštita, što znači da svi izdvajamo prema mogućnostima za zdravstvenu zaštitu, a koristimo prema potrebama. Međutim, kao što sam već rekla, tu u praksi i nije tako. Postoje naravno neke poteškoće vezane i za adekvatnost zdravstvene zaštite, i za pristupačnost, i za funkcionalnost, i za efikasnost, i na kraju krajeva i za kvalitet zdravstvene zaštite. Naravno, tendencija je da se to sve na neki način ipak uspije poboljšati. Što se tiče zavoda vezanog za ovaj dan obilježavanja 7. aprila. Mi nismo upriličili nikakve jednokratne aktivnosti na taj dan, ali smo planirali aktivnosti, kontinuirane aktivnosti edukacije i informacije zdravstvenih profesionalaca. U prvom redu ovih studenata završne godine medicinskog fakulteta u okviru njihovog kliničkog staža, zatim je pripravnika ostalih zdravstvenih struka, a i naravno zdravstvenih profesionalaca koji su već u radnom odnosu, vezano za ove stvari koje sam govorila o zdravstvenoj zaštiti, šta je zdravstvena zaštita, kako se ostvaruje zdravstvena zaštita, koja su prava, obaveze pacijenata, a naravno mislim da ćemo upriličiti i neka i informativna predavanja i za opštu populaciju, jer generalno je populacija slabo informisana na koji način mogu da ostvare zdravstvenu zaštitu, koja su im prava, kakve su im obavezne i koje su mogućnosti. Evo i 18. aprila je Evropski dan prava pacijenata, pa kad već govorimo o tome, samo još malo uvodu da kažemo prema vašim saznanjima, šta mislite, da li su naši građani dovoljno upoznati sa pravima i obavezama i kad je u pitanju zdravstvena zaštita i kad su u pitanju prava pacijenata? Pa, generalno mislim da nisu, iako postoji zakon o tome. Obično se pacijenti više informišu kad su involvirani, kad je neko oboljenje u pitanju, i obično više su skloni da prouče onaj dio koji se odnosi na prava pacijenata, a manje onaj dio koji se odnosi na obaveze. Jer svaka prava vuku za sebom i neke obaveze. Mislim da nisu dovoljno, jesu, ali ne dovoljno. Ali evo, činjenica je da vaš zavod zaista kroz razne kampanje pokušava
u svim sferama da dopre do stanovništva preko, obično se vežete uz neke dane, ali mimo toga u kontinuitetu radite na prosvećivanju našeg stanovništva. Kada je u pitanju kanton i grad Tuzla, ili više umiremo ili se rađamo? Šta kažu pokazati? Pa, za sada još uvijek se malo više... Idemo u Njemačku. Još uvijek se malo više rađamo nego što umiremo, mada ima... opština koje recimo u pojedinim godinama imaju veći broj umrlih nego rođenih. Idemo, povećava nam se smrtnost, lagano raste smrtnost, a natalitet opada, tako da imamo onaj negativni prirodni priraštaj kada nam je više veći broj umrlih nego rođenih. Nije još uvijek ono na čitavom kantonu, ali na pojedinim opštinama ili na različitim opštinama u različitim godinama, ne znam, ove i prošle, pretošle godine. Mi smo i ranije imali taj problem i kukali da postajemo zemlja staraca, jer sad kad nam mladi odu, zaista će biti pravi problem. Ali evo, krenimo se, dakle, tom zdravstvenom kartonu, šta on kaže? Pa evo ovako... Ovako, kad je pitanju zdravlja populacije i na području kantona, i na području federacije, i Bosne i Hercegovine, i kompletnog regiona, pa da kažem i Evrope i u svijetu, vodeća oboljenja i vodeći javnozdravstveni problem jesu hronične nezarazne bolesti. U okviru tih hroničnih nezaraznih bolesti na prvom mjestu kardiovaskularna oboljenja, zatim maligne neoplazme, zatim koštano-mišićna oboljenja, zatim poremećaj mentalnog zdravlja. Sva ova oboljenja se svakako odražavaju negativno na zdravstveno stanje stanovništva, a s druge strane imaju i veliku posljedicu kada je ekonomski moment u pitanju. Zaista su veliki troškovi, direktni troškovi koji su vezani za liječenje ovih bolesti i naravno indirektni troškovi koji se opet povlače vezano za bolovanje osoba koje su u radnom odnosu, a i još neki drugi indirektni troškovi tu. Na primjer ovih kardiovaskularnih bolesti malo konkretno i pokazati. Evo, kad su u pitanju kardiovaskularna oboljenja, kažu podaci da godišnje u svijetu oko 17,3 miliona osoba umre od posljedica kardiovaskularnih oboljenja. To je nekih 30% uzroka, svih uzroka smrti. U Evropi je taj procenat nešto više, negdje 48-49%, što korelira sa podacima na našem kantonu. Recimo 2016. godine 50% smrtnih ishoda je posljedica kardiovaskularnih oboljenja. Kako je to moguće kad mi toliko znamo sad i o toj preventivi, nema kuće koja nema aparat za mjerenje pritiska i znaju ljudi šta su trigliceridi, dobre, loše masnoće, mislim, u odnosu na nekad, a baš nimalo se ne mijenja ta. Pa znate šta, jedno je znanje, a drugo je praksa. Mi svi znamo da je pušenje štetno, a veliki procenat osoba puši, dosta nas zna da se nepravilno hranimo, a i dalje se tako hranimo, tradicija nam je takva. Pa postoji ti faktore rizika koji su svrstani u dvije grupe. Jedna grupa su oni faktori na koje mi ne možemo uticati. To su recimo ovi hereditarni, odnosno nasljedni faktori, ne znam, dob, spol i životna sredina. A ovo o čemu vi govorite jesu faktori koji se mogu prevenirati, na koje mi možemo uticati. Znači, stilovi naših života, fizička aktivnost, zdrava prehrana i sve to što ste spomenuli. Ljudi znaju, ali se to slabo prakticira. Na kraju krajeva, zdravo se hraniti sada je prilično skupo. Zašto žene više oboljevaju? Pa žene, pa ne mogu reći da više oboljevaju. Tu su oni negdje u procentualnom odnosu muško-ženski. Nešto malo veća je, malo veće oboljevanje kardiovaskularnih su žene. To u nekoj dobi od 55 godina, muškarci su u nekoj dobi u ranijoj, kada se te kardiovaskularne bolesti pogađaju tu radno aktivnu populaciju i zbog stresa na poslu i zbog ovih ostalih rizika faktora. Ono što zabrinjava jeste da i mladi uopšte nisu sigurni kada su u pitanju kardiovaskularne bolesti, taj prag se spušta. Naravno, mladi nisu sigurni, pogotovo što ove nove populacije, ako primijetite ovi faktori rizika, se i kod mladih su jako izraženi. Ako se sjećate, mi kad smo bili mlade, nije to baš tako bilo. Nije bilo toliko gojaznih, nije bilo toliko slatkiša, nije bilo... Bili smo fizički više aktivni nego sada. Sada je uglavnom prisutan taj sedantni
način života, znači sjedimo na poslu, sjedimo ispred laptopa, ispred kompjutera, kod kuće ispred televizije ili sjedimo na ovim mobitelima, što je posebno karakteristično za mladu populaciju, slabo su fizički aktivni, jedu se slatkiši, jede se masna hrana, slana hrana i tako dalje, da je to sve uzrokuje raniju pojavu ovih i sigurno će se kod njih u nekim kad dostignu neku dobnu grupu ranije nego što smo mi imali pojaviti te hronične nezarazne bolesti. A koliko je taj stres zaista to važan? Pa jeste, i stres se navodi kao jedan je li ono kidač od rizika faktora. Pa jeste, posebno kod ovih, jel tako, zaposlenih ljudi, sad su ti prisutni razne vrste stresa, ne znamo, mobbing na poslu i uslovi u kojima živimo, jel, standard nam je nizak, uslovi života općenito, siromaštvo, korupcija, sistem nikakav, znate sami kako je. To sve utječe na, naravno, na zdravstveno stanje i fizičko, a bogam i mentalno zdravstveno stanje. E sad, da li je u pitanju novac ili što smo izgubili tu naviku pa nemamo te sistematske preglede ili nešto, da li bi se to moglo uvesti kao preventiva da se ti obavezni pregledi, bar kad je u pitanju kardiovaskularni sistem? Nažalost, u pravu ste, ti preventivni pregledi, odnosno sistematski pregledi su, ne znam zbog kojeg razloga, ukinuti, a koji su veoma važni bili, posebno kada je u pitanju populacija djeci, školske djece. Praktično imamo jako slab nadzor nad zdravstvenim stanjem djece u smislu preventive i tih sistematskih pregleda. Zbog novca, sistematski... Pa ne znam, ja ne bih rekla da je novac u pitanju. Mislim da promocija i prevencija zdravlja nije nešto što je prioritet u našem sistemu, nažalost, sad nije prioritet, a trebalo bi da bude i treba će sigurno da bude, jer je to jedini put, bit će jedini put da na neki način smanjimo stopu oboljevanja od bilo koje vrste hroničnih nezaraznih oboljenja. Znate zašto nije? Zato što je ta promocija i prevencija nije nešto što je atraktivno, nije nešto što daje rezultate sada i odmah. Vi ako sada počnete da se bavite preveniranjem kardiovaskularnih oboljenja, dobit ćete rezultate tek nakon 20 do 30 godina. Neke zemlje bolje razvijene su prepoznale ovaj problem i prije 20 do 30 godina su se počele baviti u svoje programe zdravstvene zaštite, uvrstile te programe prevencije, pa tek sad imaju rezultate da im je pala incidenca, odnosno broj novooboljelih od hroničnih nezaraznih bolesti. Ali zamislite koliko bi samo bolesti predupredili, evo kad je u pitanju kičma kod djece, to su nekad bili pregledi, zaista oči, jesu. Kičma. Jesu, držanje, jesu. To djece, bar ti osnovni pregled. Jeste, evo mi kao Zavod za javno zdravstvo pripremamo se nekako od početka ove nove sezone školske godine da uvedemo određeni dio tog sistematskog pregleda u škole kao preventivni pregled, gdje ćemo raditi neku vrstu screeninga znači tražeći anomalije vezane za vid, za sluh, pregled naravno kičmenog stuba, težine i visine, upoređivanje sa standardima, tako da se može na vrijeme eventualno primijetiti neke anomalije i uputiti dalje u zdravstveni sistem. Jer kad to propustite u ranom periodu, onda se to obično manifestuje kao oboljenje u nekom kasnijem periodu. Tako da planiramo ove godine te aktivnosti mi sprovesti. Nekada je ta zdravstvena zaštita školske djeci bila integrisana. Da. Pa se sjećate, imali smo i zubne ambulante u okviru škola, a sada ništa. Prevencija zubnog zdravlja nam je isto katastrofa, posebno kod djece. A znamo da je i dobro, odnosno loše zdravlje zuba i usta jedan također od faktora rizika za nastanak kardiovaskularnih oboljenja. To je apsolutno briga roditelja, mislim, koliko oni vode računa. Prepušteno je, nažalost, sve na brigu roditelja. Naravno da su oni i dijelom odgovorni, ali i zajednica je velikim dijelom tu odgovorna. Mislim da smo tu podbacili. Evo, dakle, oboljenja srca i krvnih sudova su vodeća oboljenja. Pomenuli ste poremećaje koštano-mišićnog sistema, isto je na visokoj ljestvici. Jeste, oboljenja koštano-mišićnog sistema su praktično vodeća oboljenja kad su u pitanju bolovanja. Znači, najveći broj bolovanja koji se realizuje na području Tuzlanskog kantona jeste zbog koštano-mišićnih oboljenja. I tu su uglavnom oboljenja vezana za kičmeni stup. Znači razne vrste poremećaja kičmenog stuba, bolova u kičmenom stubu, razne vrste reumatskih poremećaja, bolova u drugim zglobovima, što nije ni čudo, malo prije sam rekla, s obzirom na poziciju u kojoj sjede i djeca u školama i opterećeno im je kičmeni stup kada nose one teške torbe. Tako da imate ovih koštano-mišićnih oboljenja, obično je zaočekiva da je to u starijoj populaciji, ali dosta se i kod mlađih osoba javljaju ovi poremećaji.
A pomenuli ste bolovanje. Dakle, velika stavka ide na bolovanje. Ima li zloupotreba? Jer samim tim što zaista skoro da i ne postoji zdrav čovjek u potpunosti kad uđe u neke godine, kada je u pitanju kičma, skrsta leđa. Pa dobro, mi to ne pratimo, ali vjerovatno da postoji. Mislim, mi smo društvo tako kako jeste, ali sigurno jesu ova oboljenja, ljudi idu na bolovanja u prvom redu zbog toga, zatim tu su i oboljenja respiratornog sistema pa kardiovaskularnog sistema, pa ne znam, maligne. Najviše ima zbog reproduktivnog zdravlja, tu su opet ono vezano za trudnička bolovanja i porodiljska, ali to se obično ne uzima u analizu jer ne radi se o patološkim stanjima. Nažalost, maligne oboljenja su nešto što nas sve zabrinjava, poprimili su zaista epidemiološke razmjere. Jesu. U svijetu se godišnje registruje oko 11 miliona novoboljelih od karcinoma, od čega 7 miliona na godišnjem nivou umre. Kad je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine, prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Federacije, jer on prati registar, populacijni registar za rak koji se vodi u Federaciji, u 2016. godine je preko 16.000 novoboljelih od karcinoma. Što se tiče područja Tuzlanskog kantona, eto mi upisujemo u taj registar prijave koje dolaze iz zdravstvenih ustanova, pa to bude negdje na godišnjem nivou između 700 i 800 novo oboljelih, ali ja mislim da to nije konačna cifra s obzirom da nam je ažurnost prijavljivanja nedovoljna. Mislim da se ne prijavljuju sve neoplazme. Što se tiče vodećih, ubjedljivo mjesto prvo su karcinomi pluća i bronha. Negdje oko 150 bude na godišnjem nivou novooboljelih i puno veći procenat otpada na mušku populaciju nego na žensku. Kad su žene u pitanju, vodeći karcinom i vodeći uzrok i umiranja jeste karcinom dojke. Recimo, 2016. godine je bilo 70 novooboljelih, recimo, u toku godine, a umrlih 50. Općenito, smrtnost od svih karcinoma na području kantona je negdje 23% u odnosu na ukupan broj umrli. Rekli smo, 50% su kardiovaskularna, 23% su maligna oboljenja, a ona ostala, eto, spadaju ovaj preostali postotak. I ponovo dolazimo u situaciju gdje su nam najvažnije preventivni pregledi kada su u pitanju karcinomi. Kada su u pitanju karcinomi, vrlo je bitna rana dijagnostika. Evo recimo karcinom dojke, karcinom grlića maternice, to je, znači, rano otkrivanje vam može spasiti život, da tako kažem. Znači, kad se rano otkrije, tu su onda i lakša su liječenja i ishodi liječenja su bolji i kvalitetniji je život za pacijentice. Nažalost, kod nas se žene uvijek ili gotovo redovno kasno javi na te preglede kada je bolest već uznapredovala. Ono na što mi potenciramo kada su preventivne aktivnosti u pitanju, konkretno za karcinom dojke, jeste prvo samo pregled. Mi smo prošle godine održali par edukacija za populaciju preko 65 godina, zato što se kod njih najčešće javljaju ti karcinomi u mjesnim, u stvari u općinama, nekoliko općina na području kantona, o tome kako vršiti samo pregled i zašto je to značajno. Zatim dalje, naravno, mamografski pregled u zavisnosti od dobnih grupa. Kad se tiče prevencije, možemo govoriti o ranoj prevenciji, odnosno primarnoj, sekundarnoj i tercijarnoj prevenciji. Primarna je u stvari sama promocija zdravlja, zdravim stilom života, zdravstveno vaspitanje, što bi trebalo po nekom mom mišljenju da ide od škola, da se uvede kao neki predmet, ne znam, ili u sklopu nekog predmeta, da se djeca nekako od malih nogu, tada možete imati sticanje nekih zdravih navika za budući život. Znači, edukacija vezana za nepušenje, edukacija vezana za pravilnu ishranu, edukacija vezana za fizičku aktivnost, onda drugo je ova rana dijagnostika u smislu ranog otkrivanja nekih oboljenja, zatim nadzor nad rizičnim grupama. I tercijarna prevencija je u stvari kada već postoji neko oboljenje, kako izbjeći neke dalje komplikacije i ostati što dalje živi i živjeti nekim kvalitetnim životom uz to oboljenje koje imate. Naravno, potrebno je kompletan angažman samih nas kao pojedinaca, a i uključenje preventivnih programa u okviru sistema zdravstvene zaštite, u okviru strateških planova razvoja zdravstva od kantonalnog, ne znam, federalnog, državnog i tako dalje. Ja sam se čak iznenadila da ima dosta tih dokumenata i urađenih, ali nažalost
njegovo sprovođenje i implementacija u praksi je gotovo nikakva. Da bi ti programi zaživjeli, potrebno je neka multisektoralna saradnja, znači i zdravstvenog sektora, i obrazovnog sektora, i privrednog sektora, i poljoprivrednog, i političke volje, i podrške zajednice, podrške medija. Da bi se ti programi mogli sprovesti, moraju biti naravno dobro osmišljeni, postavljeni ciljevi, određeni akteri, akcioni planovi. Jeste jedan zahtjevan posao, a pogotovo će biti ako je pitanje implementacije, ali to je, ja mislim, jedino što nas može usmjeriti ka tome da iznjedinimo neku zdraviju populaciju za budućnost ove zemlje. Ali eto i problem su te duge liste čekanja. Mi nismo uvijek u situaciji da se pregledamo brzom brzinom, što bi rekli, CT, magnetna rezonanca, sve su to, sve iziskuje vrijeme. Ja, pa znate šta, nekad nisu ni potrebne uvijek te komplikovane dijagnostičke pretrage da bi se nešto postavilo. A druge strane, obično se žene žale kako ih se naručuje na mamografije, na papa test tako po 2-3 godine. U stvari, to jest neki period za osobe koje su zdrave. Ako se vi na vrijeme naručite, naravno, zdravi ste, ali hoćete da provjerite svoje stanje reproduktivnih organa, pa vas naruči za jednu godinu, dvije. To je neki normalan period, ali ukoliko imate vi neke promjene, neke patološke ili imate neke probleme, niko vas neće odbiti, svi će vas primiti ako imate probleme. Ali to je neki normalan period kada ste zdrava osoba da se u određenom periodu, ne znam, u toku 2 godine ili 3 godine kontrolišite. Dobro. Liječenje osoba koje su oboljele od malignih oboljenja je prilično skupo. Jeste. Kakvi smo mi po tom pitanju, citostatici, uopšte ta liječenja, možemo li obezbijediti zdravstvenu zaštitu po tom pitanju? Pa izdvajanja, odnosno troškovi za liječenja su inače jako veliki kad su u pitanju bolnička liječenja, evo recimo, ne znam, za liječenja kardiovaskularnih oboljenja u toku jedne godine izdvoji se nekih 14% u odnosu na kompletne troškove bolničkog liječenja na području Tuzlanskog kantona, ne znam, nekih 10 miliona maraka, za maligni 12 miliona maraka. Kad još poredite se sa van bolničkom potrošnjom lijekova, to jesu veliki izdaci. Naravno, tu su i neki federalni programi koji se finansiraju i iz Zavoda zdravstvenog osiguranja sa nivoa federacije i sa nivoa kantona. Naravno, tu dosta učestvuju i pacijenti sami iz svog džepa plaćaju neke usluge. Jeste, jako je skupo i zato kažem da bi kada bi se uradila neka cost-efektiv analiza između troškova vezanih za liječenje i troškova prevencije, dobili bi velike uštede i vidjeli bi da su ti preventivni programi puno jeftiniji nego što nas košta samo liječenje bilo kojeg oboljenja, posebno hroničnih oboljenja. To svi govore. Zbog svega što smo prošli, doživjeli i kako sad živimo, nije ni čudo što nam je i mentalno zdravlje pod znakom pitanja. Jeste, mentalno zdravlje, čak kažu da je vrlo alarmantno kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Po podacima Svjetske zdravstvene organizacije ili njihovim procjenama, prilike godišnje bude negdje oko 500 samoubistava u Bosni i Hercegovini. Kada pratimo, pošto mi pratimo eto, tu propisivačku praksu i analizu potrošnje vanbolničke lijekova, vidimo da su lijekovi koji su vezani za bolesti nervnog sistema, 50% lijekova su antidepresivni. Tako da su vodeća oboljenja kad je u pitanju mentalno zdravlje, određene vrste depresija, nekih depresivnih poremećaja. Koliko se ne zna. I stanja vezana za stres. Stres i depresija i onda dalje idu ostalom. Ono što je možda još alarmantnije jeste da je poremećaj mentalnog zdravlja sve više prisutni kod mlade populacije. Vidite da ima dosta samoubistava, da su i oni prilično depresivni, da su dezorijentisani, da su agresivni jedni prema drugima, postanu vršnjačko nasilje, nasilje prema životinjama, što naravno i nije čudo u ovom sistemu alijenacije, kada su djeca maltene prepuštena sama sebi i škole su poprimile više ulogu školovanja, odnosno obrazovanja, manje zdravstveno vaspitnu ulogu, o porodici, da ne govorim. Mislim, kompletno okruženje je tako da je dobra podloga za razvoj svih ovih oboljenja o kojima govorimo. Kad smo pomenuli mlade, maloljetničke trudnoće, HIV infekcije, koliko je to zabrinjavajuće? Pa, evo, ako kad spomenu ste HIV infekciju, mi smo država koja ima jako nisku stopu prevalencije HIV infekcije, oko 0,1%, što je
dobro i nisko, ali je tu se, zahvaljujući prisutnosti, desetogodišnjoj prisutnosti globalnog fonda koji iz nepovratnih sredstava finansira prevenciju, ne znam, malarije, tuberkuloze i HIV-a, kod nas konkretno tuberkuloze i HIV-a, tako da su bili sačinjeni, osmišljeni i provedeni mnogi preventivni programi vezani za HIV, u koji su učestvovali i globalni fond i podrška UNDP-a i kompletan naš zdravstveni sistem i nevladine organizacije u cilju smanjenja nastanka štete, ili harm reduction programa, tako se zovu. I sad, pošto se taj globalni fond povlači, jer nam je stopa prevalencije niska, nema više potrebe za njihovim prisustvom ovdje, ostali smo nekako sad sami da rješavamo problem i da se potrudimo da ta prevalenca ostane tako niska. Sad se može desiti. Može se desiti da ona skoči, faktori rizika su tu prisutni, mladi sve češće u ranijim godinama stupaju u seksualne odnose, promjena seksualnih partnera, konzumiranje raznih vrsta droga, alkohola, dovođenje u rizične situacije, nekorištenje zaštite u vidu kondoma, sve to može biti veliki, veliki rizik da se i ova incidenca oboljelih, odnosno inficiranih HIV-om, poveća. Pa evo i samim tim i problem maloljetnički. Da, i problem maloljetnički trudnoća. Ima prema ovim nekim našim zvaničnim podacima, nisu to neke velike cifre, ali pretpostavljam da postoji i ono da se krije, da se to baš ne prijavljuje sve za koji se ne zna, ali ima sigurno priličan problem. I evo na kraju smo emisije da u vidu apela kažemo da se u svemu mora voditi računa o pravilnom načinu života, promijeniti stilove života, stalno to apelujemo, pa evo da kažemo šta možemo učiniti za sebe. Sad mi pada na pamet kad ste rekli promijeniti stil života, konkretno jedan detalj vezan za prehranu. Konzumiranje soli, unos soli u naš organizam. Pretjeran unos svakako utiče na pojavu kardiovaskularnih oboljenja. U Americi se otprilike koristi na dnevnoj bazi jedan čovjek 15 grama soli, odnosno 10 do 14 u Evropi, tako sigurno i kod nas. A preporuke su da je to negdje, da se svede na nekih 5 grama. A mi smo nacija koja soli prije nego što počne jesti, jel tako? Da. Tako da se procjenjuje kad bi se ta potrošnja soli sa nekih ti 10-15 smanjila na 6, da bi smanjili za 2,5 miliona broj smrtnosti uzrokovanih kardiovaskularnih. Toliko je so strašno. Samo so da ne idemo dalje. Znači, apel je u smislu prvo brige za svoje zdravlje i odgovornost je za svoje zdravlje. Kad govorim o odgovornosti, govorim i osobama koji su oboljeli od kroničnih, ne možete se vi samo liječiti uzimanjem peroralnih antidiabetika ili inzulina, a da pri tome ne poštujete sve ostale savjete koje vam je doktor dao u smislu promjene načina života i stilova, jer to ne može dati neke dugoročne pozitivne efekte. Znači, odgovornost prema vlastitom zdravlju i naravno uvođenje ovih preventivnih programa u svakako političku podršku, jer nam je to očito najpotrebnije i učešće svih ovih sektora, od zdravstvenog do onih ostalih koje sam nabrojala u sprovođenju ovih aktivnosti. Jer mislim zaista da je to nešto što nam može dati dugoročno ove efekte kad je u pitanju unapređenje zdravstvenog stanja. Promjena ishrane i aktivnost. Fizička aktivnost, promjena ishrane, smanjenje konzumiranja ovog duhana, alkohola. Dobro, to već ne govorimo, to znamo, ali eto, ljudima je malo teško prihvatiti novi način ishrane. Slažem se. Preći na nešto što... Je li to stres svojevrstan za organizam ako vi sad uvedete totalno... Ali pazite, ne morate uvesti drugačiju ishranu, ali da je to, ako već ne možete iz financijskih razloga ili tradicionalno ili neki drugi, onda uvedite povećanu fizičku aktivnost. Uvedite, ne znam, dnevno pola sata šetanja ili neke druge aktivnosti da potrošite to što ste unijeli u organizam, da ne idete odmah leći. U principu sve može samo umjereno. Jest. Da. Hvala vam puno što ste bili naša današnja gošća. Hvala i vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci i slušalci, naša gošća bila je doktorica Majda Sarihođić, specijalista socijalne medicine u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Hvala vam za pažnju. Do narednog gledanja. Svako vam dobro.